Počinju vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 1. mart 2021. Prema poslednjim podacima, koronavirus je potvrđen kod još 3.469 građana Srbije, a testirano je 13.286 uzoraka. Od posledica zaraze preminulo je još 16 osoba, dok se na respiratorima nalaze 164 pacijenata i iz dana u dan raste broj pacijenata obolelih od COVID-a na bolničkom lečenju. Masovna imunizacija se nastavlja širom zemlje. Sinoć je stiglo još 100.000 doza ruske vakcine, danas je isporučeno više od 58.000 doza američke, a u petak stiže i pola miliona kineskih vakcina. Direktor kliničkog centra Zemun, Drago Stojanović, kaže za RTS da su trenutno u toj ustanovi smeštena 293 pacijenta. Doktor Stojanović ističe da je u ovom piku skoro duplo brži razvoj kliničke slike pacijenata. Navodi da im je dnevna potrošnja kiseonika oko 3 tone. Vratili smo se u onaj period kada smo imali najveći broj pacijenata, poručuje Stojanović. Tokom vikenda u Staropazovačkoj opštini zabeleženo je 27 novozaraženih osoba, dok broj trenutno aktivnih slučajeva je 181, pokazuju najnoviji podaci Zavoda za javno zdravlje iz Sremske Mitrovice. Broj pregleda u COVID ambulanti u Staroj Pazovi je trocifren, dok broj novoinficiranih na dnevnom nivou poslednjih dana iznosi 15 do 20 osoba. COVID ambulanta koja se nalazi u antituberkuloznom dispanzeru i dalje radi dvosmenski. S obzirom na to da su brojne bolnice izašle iz COVID sistema i specijalisti ponovo vrše preglede, veća je potražnja za testovima jer su isti neophodni zbog bolničkog prijema. Vakcinacija na lokalu protiče po spiskovima e-uprave i do sada je vakcinisano, odnosno revakcinisano, oko 6.000 osoba. Trenutno je dostupna vakcina kompanije AstraZeneca, dok se tokom nedelje očekuje nova količina kineske Sinopharm vakcine. U narednim danima medicinsko osoblje Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj na terenu će vršiti imunizaciju nepokretnih osoba. Specijalni predstavnik Evropske unije Miroslav Lajčak u ekskluzivnom intervjuu za Tanjug poručuje da u Beograd ne dolazi sa ultimatumom da u Beogradu ne bi trebalo da strahuju zbog obnovljene saradnje EU i SAD-a na rešavanju kosovskog pitanja i da je ubeđen da postoji prostor u kome bi Beograd i Priština mogli da se dogovore o međusobnim odnosima. Miroslav Lajčak u razgovoru koji je vođen na srpskom jeziku naglašava i da bi tokom posete Prištini i Beogradu želeo da čuje odgovor na pitanje kada će biti nastavljen dijalog u Briselu. Ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin apelovao je danas na građane da poštuju saobraćajne propise i vezuju pojas, istakavši da je svaka smrt strašna, a posebno ona koja je mogla da bude sprečena ili izbegnuta. Ministar Vulin je na početku zajedničke kampanje MUP-a i Agencije za bezbednost saobraćaja usmerene na podizanje svesti o značaju korišćenja sigurnosnog pojasa i upotrebe dečijih bezbednostnih sedišta naglasio da je bezbednost u saobraćaju odgovornost i briga svakog od nas. Ministar finansija Siniša Mali izjavio je da na portalu Poreske uprave danas je počela prijava poslodavaca za isplatu polovine minimalne zarade za mesec mart, što je mera predviđena trećim paketom ekonomske podrške privredi i građanima Srbije. Mali je dodao da je najnovijim paketom pomoći privredi i građanima predviđena isplata polovine minimalne zarade za 3 meseca za preduzetnike, mikro, mala, srednja i velika preduzeća koja zajedno zapošljavaju oko 1,5 miliona ljudi. Zbog trenutne situacije sa koronavirusom, turijska kobasicijada, turistička manifestacija nadaleko poznata po turijskom delikatesu ove godine, obeležena je uz poštovanje svih mera prevencije. U saradnji sa Crvenim krstom Vojvodine, opština Srbobran je podelila određene količine kobasice brojnim humanitarnim organizacijama. Crveni krst Stara Pazova je dobio donaciju od 180 kg ovog delikatesa, koji će biti podeljen korisnicima narodne kuhinje.
Sutra ujutru po kotlinama i dolinama jugozapadne i južne Srbije kratkotrajna magla, a tokom dana pretežno sunčano. Vetar slab do umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 2 do 3 stepena, a najviša od 10 do 14 stepeni. Vi ste gledali vesti. Hvala na pažnji i prijetan ostatak večeri.